Moje ime je Slađana Anđelković i članica sam udruženja Etno kuća Pavličević iz Kormana, okolina Aleksinca. U današnjoj emisiji gledat ćete šta je najbolje za srpsko seosko domaćinstvo, a to je udruživanje i zajednički rad. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković najavila je da će u 2024. godini prioritet biti veća kontrola i uređenje tržišta poljoprivrednih proizvoda, kao i uređenje rada robne berze, tako da primarni proizvođač bude u boljom položaju. Tanaskovićeva je rekla Tanjugu da poljoprivrednike ove godine očekuje rekordan iznos agrarnog budžeta od 119 milijardi dinara, kao i da će biti raspoređen kroz različite vrste subvencija. Naglasila je da u 2024. počinje i novi IPART 3 program, za koji je predviđeno blizu 380 miliona evra. Završen je popis poljoprivrede u Srbiji, a prvi rezultati se očekuju do 31. januara, dok će se konačni objavljivati sukcesivno do 31. decembra 2025. U popisu je tokom anketiranja na terenu od 1. oktobra do 15. decembra bilo angažovano 253 opštinskih koordinatora, kao i 2842 popisivača, koji su obišli oko 742.000 poljoprivrednih gazdinstava. Osnovna obeležja o gazdinstvima koja su upisana tokom ovog popisa su identifikacioni podaci gazdinstva, zemljišni fond i kategorije korišćenja poljoprivrednog zemljišta, podaci o radnoj snazi i podaci o broju stoke. Podaci o navodnjavanju, načinu držanja stoke, obradi zemljišta, poljoprivrednim objektima, mehanizaciji i drugom, prikupljeni su na uzorku. Neposredno pred novogodišnje praznike održana je osnivačka skupština Saveza odgajivača goveda pod nazivom Nacionalne asocijacije odgajivača goveda Srbije, koje su se priključila četiri udruženja: Udruženje odgajivača goveda Centralne Srbije, Udruženje proizvođača mleka Mačvanskog okruga, Udruženje proizvođača mleka Srbije i Udruženje odgajivača goveda rase Limuzin Srbije. Prva sednica skupštine, na kojoj će biti izabrani organi Saveza, biće održana u drugoj polovini januara. Kako se navodi, Nacionalna asocijacija odgajivača goveda Srbije će težiti da u budućnosti bude prepoznata i kroz zakonski okvir i njome će isključivo upravljati odgajivači goveda, a vodit će profesionalni menadžment. Nacionalna služba za zapošljavanje izdala je u 2023. godini ukupno 50.397 dozvola za rad stranim državljanima u Srbiji, ukazuju podaci Ministarstva za rad. Na sezonskim poslovima u poljoprivredi od početka godine do sada angažovan je 1091 stranac. Sezonski radnici mogu biti i strani državljani čije je boravište u Srbiji prijavljeno Ministarstvu unutrašnjih poslova. Strani državljani gotovo da nisu bili angažovani na sezonskim poslovima u poljoprivredi do 2021. godine, nakon čega se beleži trend rasta broja prijava. Tokom posljednje dve godine broj stranaca koji su angažovani na sezonskim poslovima u poljoprivredi se ne razlikuje u velikoj meri, navodi NALED. Najveći broj stranih radnika došao je iz Uzbekistana i Egipta. Fondacija Ane i Vlade Divac potpisala je sa opštinom Lučani ugovor o saradnji za razvoj plasteničke proizvodnje. U okviru projekta Divac poljoprivredni fondovi u toku ove godine biće podeljena sredstva u vrednosti od 3 miliona dinara namenjena poljoprivrednim proizvođačima iz Lučana, koji će putem javnog konkursa moći da apliciraju za nabavku plastenika. Prednost prilikom konkurisanja imaće višečlane porodice, samohrani roditelji, žene i mladi koji su nosioci registrovanog poljoprivrednog gazdinstva. Fondacija Ana i Vlade Divac već 15 godina pruža podršku plasteničkoj proizvodnji u Srbiji, a opština Lučani je jedna od pet opština gde je podržano pokretanje ove proizvodnje. U Srbiji se godišnje proizvede oko 50 miliona litara rakije, od kojih 30 miliona litara proizvedu destilerije registrovane u Ministarstvu poljoprivrede.
dok se preostalih 20 miliona proizvode za lične potrebe, pokazuju podaci Privredne komore Srbije. Takođe, u Srbiji se godišnje osnuje oko 100 novih destilerija. Najviše proizvođača rakije je prema podacima tog udruženja privrednika u Rasinskom, Zlatiborskom i Šumadijskom okrugu, a među najpopularnijim rakijama je šljivovica, te rakije od kruške i dunje. Podaci Privredne komore Srbije pokazuju i da je u Srbiji registrano 730 proizvođača žestokih alkoholnih pića i da izvoz rakije na inostrana tržišta godišnje raste po stopi većoj od 20%. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam vaša Atomska banja. Iskoristite neverovatnih 50% popusta u januaru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim, jer ovde izvire zdravlje. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam vaša Atomska banja. Iskoristite neverovatnih 50% popusta u januaru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim, jer ovde izvire zdravlje. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam vaša Atomska banja. Iskoristite neverovatnih 50% popusta u januaru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim, jer ovde izvire zdravlje. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam vaša Atomska banja. Iskoristite neverovatnih 50% popusta u januaru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim, jer ovde izvire zdravlje. Preko 170 novogodišnjih paketića podeljeno je u selu Draževac kod Aleksinca. Ovaj podatak samo govori o tome da je selo živo i da u njemu žive mladi ljudi, a posebno je značajna činjenica da je od 2023. godine četvorogodišnja škola u selu postala osmogodišnja, što je prava retkost u Srbiji. Ovo je za nas izuzetno lepo videti ovoliko dece, što je meni velika želja bila i zato smo i napravili nešto ovako da vidimo koliko mi u stvari imamo dece i ta deca su naše bogatstvo. 170 i nešto paketića za novu godinu? Tačno, 170 i nešto paketića će biti podeljeno kako našoj deci, tako deci koja idu u našu školu koja je ove godine prvi puta osmogodišnja. Do sad je bila četvorogodišnja i svi gosti koji su došli da uveličaju ovaj današnji naše veselje, ili da, kako već da ga nazovem, i oni će dobiti paketiće. Prema rečima Zorana Janjoša, predsjednika mesne zajednice sela Draževac, planovi za budući period su izuzetno veliki, a podrazumevaju izgradnju fiskulturne sale, a kasnije i vrtića. Planovi su, neću biti skroman uopšte, planovi su da uradimo jednu fiskulturnu salu u školskom dvorištu, da napravimo teren u školskom dvorištu, znači ta naša škola da dobije još više sportskih terena. Ako budemo mogli u nekih narednih godina i neki vrtić da napravimo, pošto dece imamo, a nadam se, hvala Bogu, bit će ih još. Janjoš smatra da je obaveza svih mladih meštana Draževca da školu koja je postala osmogodišnja treba održavati i ne treba dozvoliti da ona ponovo postane četvorogodišnja. Pod kupolama Beogradskog sajma 25., 26. i 27. januara će po peti put biti održan Agro Belgrade sajam, sajam voćarstva, vinogradarstva i povrtarstva. Šta sve očekuje posetioce sajma i izlagače, pitali smo direktora Agro Belgrade sajma Vladimira Živojinovića.
Agro Belgrad sajam, sajam voćarstva, vinogradarstva i povrtarstva i predstavlja svakako odličnu priliku da se razmene iskustva i se ljudi sretnu iz tih oblasti. Ono što može da se vidi to su pre svega inputi poput traktora, poljoprivredne mehanizacije, sistema za navodnjavanje, raznih voćarskih mašina, sektor transporta i ostale stvari, ali inputi poput semenskih kuća, zaštite prihrane bilja, dosta i rasadničara imamo. Dakle, sve što se tiče voća i povrća tu može da se nađe, a iz delova inputa. Naravno, Agro Belgrad ima i onaj deo outputa, to su proizvođači sa gotovim proizvodima, svežim ili prerađenim od voća, grožđa i povrća. I ove godine u okviru sajma će biti održani brojni B2B sastanci, kao i konferencije koje će se baviti aktuelnim temama, pre svega plasmanom robe. Pre svega plasmana, jedan ceo dan ćemo posvetiti plasmanu voća i povrća na domaće svetsko tržište, ali jako bitan faktor su i B2B sastanci. Dakle, mi se bavimo dovođenjem stranih dalekih kupaca, ali i domaćih i regionalnih, preko kojih pokušamo da plasiramo domaće i regionalne proizvode na evropske i svetske tržišta. Iako je u pitanju mlada manifestacija, Živanović kaže da su do sada stekli dosta iskustva i da se nadaju da će sajam nastaviti da ide uzlaznom putanjom. On je napomenuo da su na sajmu Agro Belgrade dobrodošli i mali proizvođači. Mogu da uspostave kooperantske modele sa firmama, izlagačima, velikim proizvođačima voća i povrća, koje mi povezujemo sa stranim kupcima i plasiramo robu napolje. Dakle, dovođenje stranih kupaca i plasiranje robe u inostranstvo je i ovim putem direktno povezano, jer mali proizvođači na štandovima domaćih i regionalnih velikih proizvođača mogu da uspostave kooperantske modele i tim putem plasiraju svoju robu. Agro Belgrade sajam organizuje se sa ciljem razmene znanja, iskustava i poslovnih prilika u oblastima poljoprivrede, odnosno voćarstva, vinogradarstva i povrtarstva. Zbog suše koja je poslednjih godina zahvatila naše područje, bilo je teško obezbediti životinjama kvalitetnu ishranu tokom čitave godine. Kako stoka troši više energije za održavanje telesne temperature tokom zime, stručnjaci preporučuju odgajivačima da, pored koncentrovane hrane, što više primenjuju senažu i silažu, osim kod mladih grla do 250 kg, koja u ishrani ne smeju imati silažu. Preporuka je uvrstiti kvalitetno seno, naročito kod krava muza, a ukoliko su steone ili predtelenje, najbolji izbor je livatsko seno. I slama i seno, pogotovo recimo kada prelazite na neku drugu vrstu ishrane, ako menjate način ishrane, životinje baš ne vole da im menjate od danas do sutra jelovnik, ali ako nešto morate da promenite, uvek je dobro da imate slamu, obično pšeničnu ili neku slamu, ječmenu, koja će napraviti rešetku u buragu i kada pojede posle smešu, znači koncentrat, kako to u narodu kažu, neće biti problema. Taj koncentrat neće pasti na dno buraga i neće doći do zakišeljavanja. Osim ishrane, stoci je tokom zime potrebno prilagoditi i prostor u kojem boravi. Štala ne sme da prokišnjeva, jedna od bitnih stvari je i čista prostirka. Također potrebno izolovati spoljne zidove objekta i obezbediti kubaturu prostora i protok vazduha, ali stoka ne sme biti izložena promaji, napominju stručnjaci. Isto tako je važno da prostirka u onim objektima gde se koristi prostirka, ja preporučujem svugde gde može da se koristi prostirka, znači slama, ona je dobar i toplotni i mirisni i kako god hoćete izolator i adsorbent. Znači slama je najbolja i možete još eventualno neki od zeolita da bacite neki, ili bentonita, neko od tih glina da pomešate, ili taj kreč, običan kreč, da pomešate sa seckanom slamom i da na taj način omogućite životinjama da imaju zdravu sredinu. Iz poljoprivredne stručne i savjetodavne službe kažu da se životinjama treba omogućiti da izlaze iz štale po volji ukoliko imaju ispuste.